U Srbiji je zabranjena proizvodnja hrane koja sadrži genetski modifikovane organizme. Međutim, potrošači nisu uvek sigurni da li proizvode koje kupuju sadrže GMO, jer ne piše na svim deklaracijama ovakva informacija. Zbog toga je važno na ovome raditi u narednom periodu, a mnoge kompanije već uveliko su uvidele veću zainteresovanost kupaca za proizvodima bez GMO, te ovo ističu kao bitnu prednost na tržištu. Srbija je jedinstvena, ima jedinstvenu situaciju trenutno. Naime, Srbija je lider u proizvodnji soje, pritom Srbija ima dovoljno soje za svoju potrebe i ona koristi svu svoju soju. Važno je samo da znamo da je soja, od soje sve kreće. Soja sa nama svaki dan, prosječan građanin pojede 60 kg soje u toku godine, upravo kroz proizvode kao što su meso, mleko, jaja, i zato je važno da znamo kvalitet soje i važno da znamo poreklo te soje. Evropa nema soje, Evropa uvozi genetski modifikovanu soju iz prekookeanskih zemalja, ali niko ne traži da se to i označi. U tome je glavni problem. Bez oznaka, navodi Đisilo, potrošači ne mogu da budu sigurni u to šta su kupili i šta konzumiraju. Ona objašnjava da je u Srbiji zabranjeno uzgajanje, ali ne i promet, zbog čega u našu zemlju stiže roba iz Evrope u kojoj ima GMO, a to nije označeno na deklaraciji i pakovanju. Znajući da kupci teže ka zdravoj hrani, mnogi su se odlučili na proizvodnju organske hrane, koja ponekad jeste skuplja, ali zato je i bezbednija po zdravlje. Nisu nešto preterano velika ulaganja, sam početak jeste malo veći, znači uzima se analiza vode, analiza zemlje se radi, sam taj sertifikat košta, ali mi imamo sreću pa imamo podršku grada Novog Sada i Uprave za privredu koji su nam apsolutna finansijska podrška što se tiče semena i same sertifikacije. Podsjetimo, genetski modifikovana hrana jeste hrana proizvedena od organizama koji su bili podvrgnuti posebnim izmenama unutar njihove DNK, korišćenjem metoda genetskog inženjerstva. I dok mnogi tvrde da GMO izaziva brojne bolesti, među kojima i karcinome i sterilitet, ima i onih studija koje pokazuju da to nije tako, te su i mišljenja o upotrebi GMO hrane oprečna. Ipak, kako navode stručnjaci, važno je da postoji mogućnost izbora, ali i da kupcima na pakovanjima jasno bude ukazan sadržaj koji kupuju.